Rasprava o neovlaštenom slanju pisma grupe poslanika predstavničkog doma parlamenta BiH generalnom sekretaru Ban Ki-moonu uvrštena je u dnevni red sutrašnje sjednice tog skupštinskog doma. Kontroverzno pismo potpisalo je 25 poslanika iz SD-a, SDP-a, DF-a, SBB-a, BPS-a, HDZ-a, 1990 i ASD-a. Idemo do istočnog Sarajeva. Gvozdene, raspravu su tražili srpski poslanici, a najavljeno je da će sutra razmatrati dešavanja u Potočarima kada je napadnut srpski premijer. Tako je, sutra bi zaista moglo da bude zanimljivo u poslaničkim klupama. Rasprava o odgovornosti za pokušaj ubistva srpskog premijera Aleksandra Vučića biće samo još jedan prilog neviđenoj blamaži BH institucija u Potočarima. O slabostima BH institucija raspravljat će se i na zahtjev poslanika iz Republike Srpske koji traže političku i krivičnu odgovornost potpisnika pisma podrške britanskoj rezoluciji o Srebrenici upućenog Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Ranije je šef BH diplomatije Igor Crnadak potvrdio da je Savjet bezbjednosti obaviješten da je to pismo odražava lični stav potpisnika tih poslanika i da ne odražava stav Bosne i Hercegovine, odnosno parlamenta. Detalji u prilogu. Srpski poslanici traže političku odgovornost potpisnika pisma, ali i krivičnu, jer je očita namjera da se 25 poslanika predstavi kao većina u Bosni i Hercegovini, zanemarujući činjenicu da predstavnički dom funkcioniše na bazi entitetskog glasanja. Ima elemenata i tendencija da se krši ustav BiH na način da se želi zaboraviti očigledno na koji način predstavnički dom donosi odluke. Ja želim da podsjetim gospodina Bećirovića, gospodina Džaferovića i druge da postoje entitetsko glasanje. U nešto blažem tonu zamjenik predsjedavajućeg doma Mladen Bosić kaže da su prekršene procedure i da će sutrašnja rasprava pokazati da li je to pismo prikazano kao zvaničan dokument Parlamentarne skupštine BiH. Očekujemo da ova istraga i ova sutrašnja diskusija rasvijetle sve nepoznate stvari i da oni koji su odgovorni za, iako ima krivične odgovornosti, odgovaraju. Ovdje se radi o uzurpaciji ingerencija predstavničkog doma. Predsjedavajući doma Šefik Džaferović saglasio se da parlament sutra raspravlja o ovoj temi. Tvrdi da pomenuto pismo nije službeni akt doma, već slobodna inicijativa 25 poslanika. To je bilo pismo 25 zastupnika koji imaju pravo da napišu pismo. To nije bio akt predstavničkog doma. Ipak, sadržaj pisma i zvanična obilježja na njemu demantuju Džaferovića. Potpisnici se u više navrata pozivaju na mišljenje i stav predstavničkog doma, što upućuje da je riječ o stavu predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH, a jasno je da nije. Mi ovdje vidimo u pismu da se poziva, ne znam, svjesni ovog i tako dalje, parlamentarna skupština je donijela to i to. Znači, to je čista zloupotreba. I mislim da trebamo svi skupa inzistirati na utvrđivanju odgovornosti državnih službenika. Naravno, politička odgovornost može biti samo na razini zastupnika. Biće zatražena disciplinska odgovornost službenika koji su zloupotrijebili logo Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine kako bi izgledalo da je to zvanični stav ove institucije.